Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Njujorku sa zvaničnicima State Departmenta Filipom Rikerom i Matthewom Palmerom, a glavna tema razgovora bilo je kosovsko pitanje, odnosno ukidanje taksi i mogućnost povratka za pregovarački sto. Vučić je izjavio da nema nikakve sumnje da Evropa želi rešavanje kosovskog problema i da će Nemačka na tome insistirati. Istakao je da mu je nemačka kancelarka Angela Merkel obećala da će posetiti Srbiju pre isteka mandata. Na Kosovu i Metohiji počinje predizborna kampanja za vanredne parlamentarne izbore koja će trajati 10 dana. Među prijavljenima je 20 stranaka, 4 koalicije i jedan nezavisan kandidat. Najviše je albanskih. Srbi su prijavili 3 stranke i jednu koaliciju. Srpska lista, Samostalna liberalna stranka, Partija kosovskih Srba i Koalicija Sloboda. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović apelovala je na sve zemlje Zapadnog Balkana da naprave strategiju zajedničkog ekonomskog razvoja, navodeći da će to biti jedna od tema razgovora sa čelnicima Albanije i Severne Makedonije, Edijem Ramom i Zoranom Zajevim početkom oktobra u Beogradu. 13. regionalni sajam privrede održat će se sutra i preko sutra, 26. i 27. septembra ove godine, u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi, u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Cilj održavanja sajma je upoznavanje sa ponudom lokalne privrede i preduzetnika, razmena poslovnih ideja, kao i unapređenje mogućnosti za razvoj i nova ulaganja u privredu Srema i Srbije, a u Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga ističu da bolja lokacija održavanja ove regionalne manifestacije nije mogla biti. Biće to prilika da se predstave najuspešnija preduzeća i proizvođači iz oblasti metalne i plastične galanterije, prerade drveta, hemijske industrije, IT opreme, građevinarstva, tekstila i obuće, prehrambene industrije, mehanizacije, poljoprivrede, turizma i ugostiteljstva. Organizatori ove dvodnevne privredne manifestacije su opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Opština Stara Pazova i saobraćajno preduzeće Lasta obezbedili su besplatan prevoz za sve posetioce regionalnog sajma privrede na pazovačkim bazenima. Svi koji žele da posete ovogodišnji sajam mogu to učiniti redovnim lastinim linijama koje prolaze pored bazena, a koji će u naredna dva dana imati i stajalište na tom mestu. Svi koji izlaze i ulaze na tom stajalištu neće plaćati kartu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole putničkog automobila marke Opel šabačke registracije u blizini naplatne rampe Šimanovci otkrili i zaplenili oko 200 kg rezanog duvana zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda u saradnji sa poreskom policijom protiv 32-godišnjeg vozača biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Evropski dan poginulih na putevima i javno preduzeće Putevi Srbije obeležit će sutra. Dan bez poginulih, projekat Edward, ulazi u četvrtu godinu realizacije, a cilj je jedan bez poginulih lica u saobraćaju i pokrenula ga Evropska mreža saobraćajne policije, podržava ga Evropska komisija. U cilju informisanja javnosti Putevi Srbije će na portalima duž autoputeva, na displejima sa promenljivom saobraćajnom signalizacijom u četvrtak, dakle sutra 26. septembra, postaviti poruke upozorenja. Vozite pažljivo, za dan bez poginulih, bez brzine, alkohola, telefona i bezbednost je vaša odgovornost, a ne tuđa. Sutra 26. septembra biće realizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Transfuzio mobil Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine biće postavljen na parkingu ispred zgrade opštine Stara Pazova u vremenu od 8 do 14 sati. Ovogodišnja manifestacija Dani doseljenika 2019 održava se od 21. do 29. septembra u Novoj Pazovi i posvećena je čuvanju uspomena na dolazak prvih kolonista u Srem po završetku Drugog svetskog rata. Obeležavanje je počelo petom umetničkom kolonijom i Ja volim Novu Pazovu prošlog vikenda i nastavljeno će biti u petak otvaranjem izložbe radova nastalih na koloniji kao i poetskim večem Marijane Pilipović i Borislava Kosanovića u Kulturnom centru u Novoj Pazovi. Kao centralni događaj u subotu će biti održan prvi festival folklora pod nazivom Septembarske svečanosti Nova Pazova sa početkom u 19 sati na platou ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava, na kojem će se predstaviti pet ansambala. Istog dana biće održan i turnir u šahu u šah klubu Mladost, a nedelja će biti rezervisana za poetsko muzičko veče pesnika amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira u holu Kulturnog centra.
Jačino oblačenje sa kišom i pljuskovima, sa grmljavinom sa severa i zapada proširit će se sutra i na ostale krajeve, a posle podne i uveče postepen prestanak padavina i delimično razvedravanje sa severozapada. Vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 20 do 24 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.